Poštovani gledalci televizije 5, selamu alaikum. Dobro nam došli u još jedno naše ramazansko druženje sa nama dragim gostima. Danas u emisiji sa nama je Eldin Husein Begović. Selamu alaikum, dobro nam došli. Al alaikum, selam, bolje vas našao. Kako si mi sam... Dobro, hvala. Dobro, Kako hvala. Našao. Izvopšte. Evo, hvala. Sa nama je također i profesor Neđa Topalović, pisac. Izvolite. Selamu alaikum, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našao. So. Dragi naši gosti, hvala vam za vaš oziv. Želimo da se lijepo osjećate u ovom našem Ramazanskom studiju. Evo, počećemo od Eldina. Mnogo je lijepih ilahija koji ste snimili. Na taj način ste na neki način stavili do znanja svima nama koliko vam je vjera važna i koliko vam znači u životu. Možemo li napraviti, Eldina, ovu poveznicu sa poslom koji radite i vjerom općenito? Volio bih da nam kažete također koliko i koliki značaj za vas zapravo ima Ramazan i kako ga vi provodite. Prije svega hvala vam puno na pozivu. Ovo mi je prvi put da sam gost na vašoj televiziji. Zaista mi je veliko zadovoljstvo. <kuh> pa eto, moj životni put je takav, dakle, da me nekako predijeluju u ovaj, ove ovaj neke pod navodnicima estradne vode. Ovaj, ali mi je sreća možda životna što je prije svega toga, prije nego sam zakoračio ovaj vamo teren, ovaj, srce i dušu ispunila vjera. Tako da sve ono što se poslije dešava, dakle, sve je bilo nekako kroz prizmu kroz tu prizmu, dakle, pogled kroz te naočale, o, izoštrene, dakle, pazijeći na svaki stih, pazijeći na svaku riječ, pazijeći na svaki nastup koji, koji, koji čovjek ovaj, iznese pred ljude. E, nekad to zna biti jako tiško jer je ovo zaista trusan teren, pun mina, ali eto, hvala Bogu, onako m, naučio sam kroz živo da, da m, da sve što napišem, dakle sve što kažem, da to ima jednu određenu težinu koju ću, ako Bog da vidjeti, onda kada budu stvari puno jasnije. Tako da se nadam da sam, da sam u ovom dosadašnjem nekom bavljenju tom, tom muzikom, pisanjem, ovaj, trudio sam se da, da sve što napišem, kažem, da ima jednu određenu težinu, da svaka pjesma koju, o kojoj pjevam, o kojoj pričam, ovaj, koju živim, dakle, tije moje pjesme su možda bile proživljene, prije nego što su bile napisane i, i, i da, da one ne budu isprazne kakve pjesme samo rimovanja, dakle, nego da ima svaka pjesma svoj smisao i da to što radim bude makar jedan mali pokretač kod ljudi prema dobru. Dakle, hvala Bogu, eto, do sada je takav slučaj da ljudi prepoznaju te pjesme onako kako sam kako sam želio, dakle, kako sam imao onaj prvi nijete. A kad pitate me za Ramazan, Dakle, mogu reći još uvijek da se trudim. Vrlo često ovaj, onako sebe postavim ispred sebe pa vidim, gledam sebe prije Ramazane, gledam sebe posle Ramazana, Kako čini mi se da svaki ibadet koji je iskren, koji je sa srca, koji se radi onako kako treba, pa tako i Ramazan, ko ljudi mora bruzukovati određenu, određenu promjenu. I tako gledam sebe nekad prije Ramazana i posle Ramazana. Moram priznat ću ovaj, da, neka, da nekada su ti Ramazani bili samo čisto gladovanje i čisto fizika, neka fizkultura. Nažalost, kažem, jer nisam učavao neke promjene. Kako će ovaj stari valjda, kako mu stvari postaju jasnije, kako postaje bliži taj čas kad ćemo svi, ako Bog, da ova ići sa ovoga svijeta, onda u te svoje Ramazane pokušavam unijeti do, dozu zbiljnosti, zaista, da to ne bude samo puko gladovanje, da ne bude samo ta fizkultura, nego da ta ibadet i da to sve što radimo uz Ramazan, da ono mora prouzrokovati neku, dakle, kad iskreno, neku promjenu kod čovjeka. Pa tako, možda tek zadnjih Ramazana osjećam te promjene, osjećam onu pravu puninu Ramazana, osjećam. Dakle, ja bi vam mogao pričati kako, se, kako ja Ramazan, to ja postim, ja sam to sve. A gledam svoj jezik, gledam svoje misli, gledam, gledam sebe kao jedinku u društvu. Dakle, ovo je slika samog sebe, je slika društva. Jer nešto, nešto ne vidim da mi kao društvo napredujemo iz Ramazana uz Ramazan. Bez obzira što se vi kao ljudi trudite da, da nam priredite ovakve emisije, da, da slušamo vazove, da slušamo učene ljude. <clears throat> Šta to prouzrokuje kod nas? To ja sebe gledam, ja sebe uvijek kružim i, i nedavno sam pročitao jedno. Kaže, o vjernici, zašto govorite ono što ne radite? Allaho je to mrsko. Ja sam prije, puno sam ja puta i prije to pročitao, ali nisam nikad to razumio, nisam nikad sve ono preleti čovjek preko toga. Puno puta sam ja svašta govorio, a ono što nisam radio. I e onda sad kako mi se osvijetla ta stvar, onda sad, kako kad me zovnu ljudi u mi emisiju, onda vrlo mi je teško govoriti onako iskreno i najdraže me ovako pročitao auditorijom sebe da naružim. Dakle, nijemam pravo nikome i drugom ništa govoriti, nego gledajući tu svoju sliku i bivajući pošten prema sebi. Pitanje je koliko, koliko se ima čovjek sa, sa tim pohvaliti. Ali hvala Bogu da smo na tom putu, pa korak, korak. Da nas Allah dragi uput i sve i da nam dadne da cilj dočekamo svijetla obraza. Amin, Bog da dobro je da vi kontinuirano radite svoja preispitivanja svoje duše i da tako skromno doživljavate svoja dijela, jer kada čovjek naravno obrazi ili tako svoja dijela, onda to nije dobar put. Naravno, mi ćemo rastaviti o, pričati o ovoj temi i svakako imate mnogo toga reći. Sa nama je također i kao što smo najavili profesor Neža Topalović, pisac, koji je inače profesor islamske nauke, međutim okrenuo se i ovom književnom putu, Vaša dijela je recenzirao šuveni naš profesor, dr. Džemaludin Latić. Odakle vi kao mlad čovjek da počnete pisati, kako je tekao taj vaš književni put? Prije svega koristim priliku da poselam i vas i vaše gledalce i da vam se zahvalim za poziv u vašu emisiju. A što se tiče ovog gostovanja, ja sam zaista presretan Evo što je sa nama i Jeldin, i evo što, što je voditelj Saudin Dahija koji poznajem lično. I što evo govorimo o Ramazanu, o nekim lijepim temama, o pozitivnim stvarima u našem društvu, u vremenu kada nas bombarduju nekim negativnim informacijama, nekim informacijama koje štetu, štete našoj duši, ali evo mi pokušavamo da nekako probudimo i sačuvamo taj mir u, u našim dušama. Što se tiče mog književnog puta, on je počeo od prije nekih deseta godina. Tada sam počeo da pišem svoj prvi roman, roman Nakaza, koji je naišao na veoma dobar primjer kod, prijem kod čitatelja. I to je sada roman koji se čita u osnovnim školama. Govori o jednoj zanimljivoj temi. A kada se govori o tome ko su bili recenzenti, moram spomenuti i naše grahmetlije Isna Mataljića evo kojeg se rado sjećam u ovom barek mjesecu, zato što je taj čovjek na neki način bio moj mentor u pisanju, osim doktora Đemaludina Latića. Obojca su na neki način utjecali na, na moje pisanje, bili su recenzenti mojih knjiga i na neki način su kanalisali i usmjeravali tu snagu i energiju koju sam ja pokazivao, izražavao u nekim svojim mislima, oni su je kanalisali u nekom pravom smjeru pa će nakon te prve knjige evo nastati i ostala moja tri dijela, dok sam nedavno izbacio četvrtu knjigu. Dakle, ona izašla iz štampe, knjiga Zemherije. I to su već knjige koje nalazi svoj put od čitatelja. Pomenuta knjiga nakaza je već doživjela a, i svoje drugo izdanje. Tako da nije istina da danas ljudi u Bosni i Hercegovini ne čitaju. Čita se naravno a, mnogo toga, ali evo, a, to je na neki način motivacija nama pisima da svoje misli dijelimo sa, sa tim čitateljima. Što se tiče mjeseca Ramazana, a, naravno da Ramazan svake godine donese sa sobom neku posebnu energiju. Sve, svih onih 11 mjeseci možemo reći na jednu stranu Ramazan, Na, na neku drugu stranu i definitivno u Ramazanu, osim tog a, mirisa tih čula koja se pročiste u, u ovom mjesecu, definitivno se pročiste i naše duše i evo složit ću se sa Eldinom s ovom njegovom konstantacijom koji je iznio malo prije da trebamo više da radimo na sebi da manje gledamo druge ljude da da se koncentrišemo na ono što se događa u našim životima jer vjerujem evo da je to a, neki put ka nekom uspjehu koji mi trebamo postići u našim životima Nadamo se svakako da ćemo krenuti tim putem. Evo, gospodine Usim Begović, vi ste često putnik, musafir, putujete širom svijeta, imate različita iskustva. Često smo bili u prilici da se čujemo, ali evo, zbog vaših obaveza prema putu, prema odgovornosti ili tako prema ljudima koji ste preuzeli ranije, niste bili u prilici da dođete u naš studio. Ovo je svakako prilika da nam prenesete iskustva vas kao musafira, pogotovo musafira, kao uh, u mjesecu Ramazanu, kako ste doživljavali post možda na neku zanimljivu priču, na anegdotu ispričati zašto želite. Bilo je zaista lijepih lijepi putovanja u Ramazanu. Recimo ja izdvajam ta putovanja u Tursku iz Ramazana je bilo 5-6 godina za redom, da više od pola Ramazana provedem u Tursku na, na turneji određenoj. Tako da recimo možda u 17 dana ima da 15 koncerata nekih. To je takav tempo žestok, ali iako smo musafiri, iako smo imali možda pravo i da kao musafiri ne postavimo, nismo nikad jedan dan ovaj se omrsili i, i to pamtim kao je, kao tako lako i tako lijepo gledajući te ljude sad iz grada u grad njihove običaje kako oni kakvi su im adeti pri pri iftaru, pri sehuru, pri onako preko dana kako oni to sve I, i, jedno vrijeme me zaista to ispunjavalo, jedva sam čekao kad će opet Ramazan da, da, čovjek proputuje malo da vidi te različite dijelove, različite načine kako ljudi doživljavaju, provode Ramazan, a zadnjih godina mi je najljepši biti u onoj svojoj maloj sobici uz jedan skroman iftar, tu, je, tu sam nekako našao svoj mir i svoj rahatluk. Dakle, nakon što čovjek sve u nekom momentu ima želju da mi je da vidim sve, i onda kad vidiš to sve, onda opet da je meni ono moje. Dakle, to, tu se nekako najljepše osjećam, a kažem ti Ramazani i iftari i sehuri u, u Turskoj, recimo u Iranu kojem sam bio u po zapadnoj Evropi. Zaista svaki dio onako nosi nešto specifično svoje. Sjećam se prvi put, uh, pa eto to je bilo friško poslje rata kad smo išli u Tursku, kad ujutro oni budi na Sehur. Ja, meni je kroz jedan san koji je bio vezan za rat i njihove ni talambase velike i tapane kad oni budi ljude na Sehur. Evo ga opet se zaratilo, rekao šta ćemo sad, kuću ćemo bježati. A onda kad se probudiš, kad vidiš tu ljepotu, kad osjetiš taj sabahski mir kod njih, kad osjetiš taj, jer koliko je živo, ono te ja sjećam i naših ovde ljetos, ovaj Ramazana, kad je čaršija bila živa od Iftara do Sahura, puna čaršija, oni lijepi Ramazanski večeri s našim Sulemanom. Dakle, to su neke stvari kojima se, mi možemo pohvaliti gdje sam nekako se osjećao, mogu reći, najljepši od svih tih dakle, putovanja po svijetu. Ali opet sve se to svede nekako jedan lijevak u onu malu sobicu, onaj skromni iftar, onaj duševni rahatluk i ono, dakle, kad čovjek pronađe sebe, onda je pronašao cijeli svijet. Taj duševni rahatluk, možemo reći, ne bi dal ni izašta na svijetu. šta, ma ništa to tako. ne vrijedi. Nekad ono čovjek da mi je nešto, da doživim ja, da budem, dakle, bio sam na nekim iftarima koji su, ajde tako kažemo, preskupi, pre, preglamurozni ali to nije, a nekad sam želio da mi je to da doživim. I onda kad čovjek to doživi, da vidi da nije, nije to za mene. Za mene kažem opet, to mala jedna sahan ga eto ako bude nešta, ali taj duševni mir u toj tišini, u, tom, u toj skromnosti, ja mislim da je tu sam ja sebe pronašao. I tu gledam, evo sad, opet ima ponuda za takve te turneje, za, te malo veću seriju koncerata, ali pak neki čekaju neka druga vremena. Ili, ne, ili nek dolaze na moje mjesto neki mlađi ljudi, ljepši i bolji, koji su to zaslužili. Kada ste me vratili u djetinstvo, u moje vrijeme, kada sam ja razmišljao, poznavao sam jedan mali svijet, ali on bio tako velik, tako ogroman za mene. Međutim, sada kada sam spoznao, evo kao što ste i vi, prošao, možemo reći, određene destinacije, i upoznao veliki svijet, a opet je sad u nekom mom, u nekoj mojoj viziji taj svijet postao mali. Dakle, jedna komparacija. Evo, profesore Topalović, vi ste spominjali ova književna dijela. Dobro bi bilo da nam prenesete da li ste nekada možda pisali na temu Ramazana u svojim dijelima. Da li postoje ti motivi u vašim dijelima? Svakako, Ramazan je jako važna tema u mojim dijelima. I u oba romana, i u Nakazi u etlogu prošlosti, kao i u ove zadnje dvije knjige koje govore o pričama i pripovjetkama, Ramazan zauzma jako važno mjesto. Čak u ovoj predposljednjoj knjizi Čovjek s tri imena postoji jedna šaljiva priča koja nosi naziv Ramazansko magare, koja se kod nas prenosla s koljena na koljeno sa generacije na generaciju, uspunim putem, nikada niko nije zapisao a govori upravo o tome kako je jedan čovjek poricao Ramazan njegove blagodati, smijavao se sa ljudima iz svog komšiluka na tu temu koji postoje, koji gladuju, govoreći da on neće ništa imati osim tog gladovanja od Ramazana. Pa ga onda Bog pretvara u jednog magarca, pa on traži evliju pobožnog čovjeka iz tog mjesta, koji će uputiti dovu za njega da ga ponovo vrati u ono prvotno stanje govoreći sad vjerujem da je ono sve što sam prije govorio neistina i vjerujem da je ono što sti govorio istina. Sada sam se uvjerio u to. Pa je to eto, jedna lijepa anegdota. Dakle, jedna cijela priča govori o Ramazanu i Ramazanskom raspoloženju. Također, budući da dolazim iz ovog knjiženog milja, spomenuo bih, ako mi dozvolite, neke anegdote koje su vezane u našem narodu za Ramazan, a naši ljudi to vole, naravno, da čuju posebno ovim u barek danima. Prva anegdota govori o Nasrudin Hođ, kaže zadesio se na jednom druženju, na jednom selu i kao naši ljudi on bi sve skraćivao, između ostalo skraćivali bi tera, i skraćivali bi Ramazan, kako da im što prije prođe, kako da, da što prije ti dani isteknu, mada mi je volimo da da Ramazan što duže potraje. Iram i Nasrudin Hođa je šutio tako, oni su pričali kako na koji način da skrati Ramazan. I onda u jednom trenutku jedan od tih ljudi je rekao, evo, među nama je učen čovjek, tu je nas hođa, možda da nas on poduči kako i na koji način da mi skratimo Ramazan. Pa je on rekao, najbolji način da vi skratite Ramazan jeste da se zadužite prije Ramazana, a da obećate da ćete dug vratiti prvi dan Bajrama. Tada će vam Ramazan sasvim sigurno vrlo brzo proći. To je način na koji ćete skratiti Ramazan. I još jedna priča iz mog djetinjstva, anegdota koja je istinita, je bio jedan stari čovjek od nas, jedan dedo koji je redovno postio. Čak i jedno vrijeme se spominje da on postio i da vude u post, dakle svako drugi dan. Onda je kasnije zbog problema sa bolešću odustao od toga i postio je Ramazan, naravno, redovno. I njega su pitala djeca, bili su okupljeni tu oko njegovi malo, koji su bili stari, ja sam tad bio još uvijek malo, govorili su šta misliš ti dedo, da li, da li nas Ramazan voli. Da li onako kako mi Ramazan volimo, da li on nama uzvraća tu ljubav? Da li, da li je ta ljubav uzvraćena ili je samo jedna strana s naše strane? Pa kaže on, naravno, djeca da nas voli, voli Ramazan. Pa kaže on, koji je nama dokaz? Kako da mi povjerujemo u to da nas Ramazan voli? Kaže, pa vidite li vi djeca da nama Ramazan svake godine deset dana ranije dolazi? Toliko nas Ramazan voli da on ne može doći kad 365 dana nego nam dođe deset dana ranije. Eto, to su ovako dvije lijepe anegdote iz naše te uspjene tradicije koje će možda danas, sutra biti zapisane, ako Bog da, u, u nekoj od priča, ali svakako Ramazan zauzima jako bitno mjesto, mjesto i u mom pisa. Lijepo je čuti zaista takve anegdote i da o njima svakako razmišljamo. Evo, gospodine Husein Begović, vraćamo se na ovaj dio gdje ste, možemo reći, sigurno srcem i dušom bili predani i lahjama koje ste učili. Već to godinama traje ljudi, ljudi vas slušaju, vole vas slušati. Da li vi osjećate dok učite ljuba prema poslaniku sallallahu alajhi wasallam kakav je osjećaj vaš kada općenito učite ilahije šta vam prolazi kroz glavu pa jedno vrijeme sam intenzivno zaklet bavio se duhovnom muzikom i snimao bio član dosta tih horova i solistički to snimao i onda sam počeo da pišem sam svoje aj tako da kažemo kaside jer u svakoj to pjesme koju sad pjevam koja pripada možda nekom drugom žanru Dakle, može se pronaći ono, one poruke koje možemo pronaći u kasidama. I kad god hoću da se odmorim od, od ovog načina bavljenja muzikom, dakle od tih koncerata, onda povinem malo u tu duhovnu muziku, u, tu, u, u taj ambijent. Ali, ali m, valjda kako čovjek stariji, kažem, pa mu, postav, pa mu se pale te lampice, pa taj put kojim ide postaje puno jasniji pa mu postaju bliže te neke stvari. U zadnje vrijeme mi se često dešava i kažem bude me i nezgodno i sramota na koncertima kad učim neke kaside u pejgamberu. Onda mi bude teško ovako, vrlo često je ne dovedem do kraja. Bude mi slika neka kao da on dolazi zaista posljedno emocije koje osjećate. Evo, tako dobro da, da iznesete. Tako to. da, da, vrlo često ako mogu u onako u javnom tom emitovanju gledam da izbjegnem to. Dakle, da, da vam neke druge ovamo stvari. A onako kad je čisto za mene, za moju dušu, za neki mali kruh prijatelja, onda to bude, onda bude teferć, što bi rekli stari ljudi. Tako. Zaista je ovo jedna emocija o kojoj trebamo razmišljati. Mnogi ljudi otvore svoje srce, svoju dušu u Ramazanu, kada govore o Ramazanu općenito i to je lijepo. Zaista ne trebamo kriti ono što se krije u našim srcima, u našim dušama, trebamo iznijeti, tako treba i ljudi da nas osjećaju i prepoznaju. Naravno, ljudi nas sada gledaju, čekaju iftar, a mi svakako želimo da im prenesemo tu emociju. Prof. Topalović, spomenuli ste da vaše knjige čitaju mladi, evo i neke škole su uzele to kao obaveznu lektiru. Smatrate li da je vaš rad dovoljno prepoznat i koliko su književnici općenito cijenjeni u našem vremenu i duštu u kojem živimo općenito? Hvala vam za to pitanje. To je jako zanimljiva tema u kojoj vrijedi danas razmišljati i promišljati u ovom vremenu u kojem živimo. Da li smo mi generacija ovih nekih internet sprava i pomagala ili smo generacija koja želi da se osloni na, na knjigu. Mogu reći da u mom mjestu, u općini Kiseljak, da je moj rad sasvim dovoljno prepoznat. Samim tim što sam rekao na početku našeg razgovora da je moja knjiga Nakaza i ovaj drugi roman u otlogu prošlosti već lektira za osnovnu školu, Dakle, direktor osnovne škole Nermin Merhemić i aktiv Bosanskog jezika i književnosti su uvrstili te knjige, naravno, djelom izbog zbog recenze, recenzenata, ali i djelom zbog toga, zbog samog teksta koji se unutar knjiga krije. I samim tim, dakle, ja sam bio obradovan i zaista zadovoljan kada se to dogodilo. Jer je to na neki način satisfakcija za te dane, noći, trenutke koje vi provodite u pisanju, da neko vas pozove i da kaže u redu sada smo pročitali sve ovo, to je kvalitetno i evo idemo s tom pričom da to uđe u školsku lektiru. Što se tiče generalno da li su književnici pisci cijenjeni danas u Bosni i Hercegovini u našem društvu, mislim da nisu. I kada bismo pitali bilo koje književnika, a, rekli bi vam sasvim sigurno ovo isto da, da može puno bolje i da mi a, možemo da ostvarimo mnogo veći uspjeh na tom polju promoviranja a, dijela tih naših književnika. Zbog čega je to tako? A, naravno, danas možemo reći da, da mnogi ljudi pišu i izbacuju svoje dijela. Mnogo je danas a, knjiga koje izlaze iz štampe i onda se ljudi pogube u, u svemu tome. Dakle, čitatelji više ne znaju koju knjigu da uzmu, da čitaju, da, da joj posvijete pažnje. Jer danas u Bosni i Hercegovini dostaje književna kritika. Mi nemamo književne kritike koja će reći za određenu godinu, evo, 20-30 dijela koje sigurno morate da pročitate u 2022. i 2023. godine, ne znamo, pred ovim godinama koje su pred nama. I mislim da je to dijelom izbog toga, a dijelom izbog toga što mi sve više pažno posvećujemo internetu, nekim aplikacijama koje su unutar naših mobitela i slično, a sve manje se družimo sa knjigama. Dakle, ta književni rad sasvim sigurno nije dovoljno prepoznat, ali to nije razlog da, da pisi, da li ne pišu, da ne objavljuju, jer evo, sve dok jedan čovjek čita i dok uživa u vašim pisanjima, mislim da je to dovoljna satisfakcija čovjeku da, da nastavi taj spisateljski put. Naravno, evo, gospodine Hosem Begović, vi ste spomenuli isto tako da pišete jako mnogo vaši tekstovi, dopiru do srca mnogih. Jeste li imali povratne informacije od nekih ljudi? Možda to krijete za sebe, ali ja bih volio da podijelite ako imate da su vam ljudi vjerovatno jesu čestitali na tome da im je to pomoglo da učine istinsku promjenu, možda nekad i u Ramazanu posebno. Pa naravno, dobijam svakodnevno, dobijam takve. I tu mi je vjetar u lijeđa nekad. Kad napišem nešto pa izdam, pa ko, ko, razmišljam ko će to slušati. Da li će to iko slušati, da li će to iko razumijeti. Ali ne određujete ja, vi, ali, ja, ali, ali određuje čije srca dolazi. Da. da li će iko to razumijeti na pravi način, da li će umoro ovoga svega što nas okružuje, što nam se nudi, što je popularno. Dakle, moje pjesme možda nisu popularne, nisu onako, da tako kažem, u trendu. Ali ja ih ne pišem, niti radim to da bi one bile u trendu, da bi bile popularne. To, to mi nekako na zadnje mjestu. I svaka od njih ima poruku svoju? Svaka od njih. To ja sam to pričao puno puta u nekim intervjuima. Ja sam svoje pjesme pisao i nazvao ih Crtice za sretan život. Dakle, svaka, svaka ta pjesma nosi jednu moju priču, jednu moju, ajde tako kažemo, pod navodnicima sramotu moju bolest koju sam bolovao i koju sam pokušao ovaj, izliječiti i taj lijek ljudima dadnem kroz pjesmu. Dakle, ja sam puno puta bio sudija drugim ljudima, bio najpametniji, a nisam znao da tim naručujem samom sebi istu ili sličnu situaciju. Pa onda kad bi mene to zadesio, onda budem ja još puno gori nego ti ljudi što sam im sudio. Pa sam napisao pjesmu Ne sud ljudima ko da bolji od njih zna šta se kruni danima u srcima. Bio sam bolestan od ljubomore i zavisti pa pa ovaj mi je bilo krivo kad bi evo u ovom poslu kojim se bavim neko dobio aplauza ja ne bi dobio neko dobio pohvale ja ne bi dobio i s takvom gorčinom kad čovjek živi vrlo je teško živjeti i sa ljubomorom i sa zavišću onda nema vašeg života i onda kad Allah dragi okrine srce pa se počnem istinski radovat, tuđoj sreći, tuđem uspjehu, budem sretan, bude moja sreća, bude recipročna tuđoj sreći. Ova, onda, onda, sam napisao pjesmu sve što poželim samom sebi, svakom ću drugom željeti. Jer sam vidio da je to put moje sreći. Pa onda riječi, riječ, koliko sam puta, koliko ovako čovjek prospije riječi nekakvi. I ne vodeći računa o tome sve. Bio sam dakle bolestan i od tih stvari. Pa sam napisao na svoje riječi se tako lako mogu opeći. Jer riječ je živa i vrati mi se kad tad koliko puta mi se vratilo nešto što sam prije tri, 4 godine govorio, puna mi usta toga bila kako bi, kako bi. A onda kad meni to dođe, opeknem se na te svoje riječi ili, ili budu, ne budu prijatne za onoga mog sagovornika kojima sam rekao, dakle, to, je, to su jako opasne stvari. I onda te, te ideje, te, te neke doživljaje iz tog jednog perioda kad sam se aktivno bavio duhovnom muzikom, sam stio pretočiti u, u ove vamo stihove, u, u ovaj vamo način, u ovaj vamo oblik muzike koji je možda za jednu puno širu, širi krug ljudi. I kažem svakodnevno mi dolaze povratne informacije od ljudi kako su kako im je recimo strijela sudbine, ona, ona na nju sam dobio možda i najviše tih, kako im je ona u njihovom teškom nekom vremenskom ili životnom trenutku ili periodu nakon slušanja te pjesme te, te, te koje su bile teške stvari, postale su im lakše, postale su im nekako, puno su i lakše primili, puno, puno su rahatniji bili posle toga ili poslije do tih pjesama. Ja sam samo na, naveo nekoliko pjesama. I onda, onda vidim da to što radi možda ponekad ima nekog smisla, jer krajnji cilj moje ovoga bavljenja načina koji je danas nepopularan dakle u ovom segmentu zabavne muzike, ali opet kažem, to je jedna druga stvar, to nije, ni, nije moj krajnji nijet. Dakle, ako bi mogao s pjesmom, barem kod nekoga, probuditi makar malo dobra, makar malo mu osvijetliti njegov, njegov život, pa mu ovako ovaj rakos, što bi rekli, pomać pogled na život, malo da ga pomakne i da vidi da, da, da je on puno ljepši nego što ga on vidi. Dakle, onda, onda mislim da u ovo, ovo što radim ima nekog smisla uspjeha, sudeći po porukama. Dakle, nisu to samo odavde poruke, to su U zadnje vrijeme dobijam puno, puno više povratne informacije, recimo iz Srbije i Srbatske od ljudi koji, koji je to ne pripada u ovom našem religijskom povijesnom krugu ili bilo, bilo kojem, koji u tim pjesmama pronalaze sebe, pronalaze nešto što je njima interesantno. Čak i u intervjuima za, za neke medije sa, ovaj, izvan naše zemlje, dakle oni osjete u toj priči, osjete u, to, u tim pjesmama nešto što ne osjete onome što svakodnevno slušaju. Tako da mislim da vrijeme iz ove pjesme polako dolazi jer čovjek se koliko god ti trpaš u njega to, te prljavštine i poganluka nekad ne može više da trpi. I onda traži gdje bi mogao naći nešto čega mi je duša žedna. Onda na jednom tamo negdje iz Kragujevca neko je našao te pjesme pa mi napiše poruku dva, tri lista koja šta je sve to pruzrokovalo kod njega. Tako da, da je ovo jedan jako lijep put da, da pokušamo i u drugim ljudima, kažem, probuditi makar malo dobra, poslati jednu lijepu sliku o tome što mi živimo, što pričamo, što, što na kraju krajeva i propagiramo te neke ljepote, da, da i drugi ljudi to čuju. A eto, usto to sve žava, to je takav posao, idu i koncerti, idu i putovanje i sve, ali onaj primarni cilj je, dakle, to da tim pjesmama, koliko može, naravno, ne, ne mogu se napraviti neke revolucionare stvari, ali ako u jednom čovjeku napraviš promjenu, da je to ogromna revolucija. Naravno. Ova vaša priča me posjetila svakako na ajet kuranski u kojem Allah kaže i duša koja sama sebe kori, samu sebe kori. Dakle, molim Allah Jošanu da ostanete na tom putu. Hvala vam što ste podijelili svoju priču. Gospodine Topalović, hvala i vama što ste prenijeli svoje iskustva. Drago mi da ste bili gosti naravno, rado ćemo vas ugostiti. Ponovno. Hvala, Nerišća. Hvala, vam. Poštovani gledalci Televizije 5, ovo je sve bilo što smo pripremili za ovu emisiju Ramazanskog programa. Naravno, mi nastavljamo naš program, sa nama u studiju su bili Eldin Huseinbegović i profesor Neđa Topalović. Ostanite uz Televiziju 5, brzo se javljamo ponovo iz našeg studija.